Ovog mjeseca u okviru repertoara Nikšićke kulturne scene preko 27 raznovrsnih kulturnih sadržaja, od promocija knjiga, obilježavanja značajnih jubileja, autorskih večeri do Međunarodnog festivala glumca koji će zasigurno obilježiti kulturna dešavanja u novembru. Prema riječima sekretara za kulturu Dejana Ivanovića, 17. po redu izdanje prestižnog festivala bit će po mnogo čemu osobeno, a naš grad ugostit će značajne imena iz svijeta glume. Javna ustanova Muzeji i galerije i ovog mjeseca značajan je partner u izgradnji programa Nikšićke kulturne scene. U fokus njihovog programa za novembar bit će ličnost i djelo Petra II. Petrovića Njegoša. Javna ustanova Muzeji i galerije je u novembru pripremila zanimljiv program pod nazivom Veliko i slavno ime Njegoša, u okviru kojih će od 12. do 14. novembra biti upriličena 3 predavanja, a učenici Nikšićke gimnazije priredit će izložbu posvećenu Gorskom vijencu. Ova ustanova će obilježiti i 200 godina od rođenja junaka Stojana Kovačevića i tom prilikom će biti organizovan okrugli sto.